Predstavnici pravosuđa ponovo ukazuju na nedostatke zakonika o krivičnom postupku. Osim neustavnosti i nedorečenosti pojedinih odredbi, postoje i delovi zakona koji su u praksi ne sprovode. Jedan od problema na koje tužioci ukazuju je i odnos tužilaštva i policije. Sa jedne strane, javni tužilac je nadređen policiji kada je u pitanju pronalaženje učinilaca krivičnih dela, odnosno otkrivanje krivičnih dela, ali sa druge strane, za svoj rad policija ne odgovara javnom tužiocu, već starešinama unutar policije. A i tamo gde suštinski imaju zakonsku nadležnost, zbog nedovoljnog broja imaju veliki problem, zbog kojeg trpe postupci, ukazuju sudije. Nedostatak smeštajnih i finansijskih uslova i nedovoljno pratećeg osoblja samo su neki od problema. Ako u beogradskom, recimo, prvom tužilaštvu vi imate zamenika koji ima 1000 predmeta ili 1200 i njegovog saradnika za koga taj zamenik odgovara koji ima 700 predmeta, znači skoro 2000 predmeta ima, kako taj čovek može da radi dobro predmete i kako da mu ne zastarevaju? Zemlji koja je na evropskom putu, ambasador Unije u Beogradu poručuje da ne postoji obaveza za koji će pravni sistem Srbije da se odluči, dok god su prava svih učesnika u postupku potpuno zaštićena. Modernizacija krivične istrage jeste dobro došla, mora da podiže i efikasnost borbe protiv kriminaliteta, dok istovremeno obezbeđuje zaštitu ljudskih prava i prava na pravično suđenje u skladu sa standardima koji su prihvaćeni u zemljama i u zemljama Evropske unije. Kako sudije, tako i zaštitnik građana kao jedan od većih problema zakonika u krivičnom postupku vidi to što sud više ne utvrđuje istinu u postupcima. Usled velikog broja predmeta, nemogućnosti građana da plate najbolje advokate, ali i nepostojanja zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, građani su, smatra Saša Janković, u nezavidnoj poziciji. Odustalo se od toga da sud mora da utvrdi istinu. Bojim se da će veliki broj građana Srbije nižeg materijalnog stanja koji su se manje ogrešili po zakon iskusiti oštriju i dužu oštricu pravde nego onaj viši imovni stalež među kojima ima ljudi koji se mnogo ozbiljnije teže ogreše o krivičnoj propisu. Zakonik o krivičnom postupku prvo se primjenjivao samo u sudovima i tužilaštvima posebne nadležnosti za organizovani kriminal i ratne zločine. Od pre dve godine počela je njegova primjena i u svim ostalim sudovima i tužilaštvima, a promenio je u potpunosti način vođenja krivičnih postupaka i uveo javnotužilačku istragu, karakterističnu pre svega za američko pravosuđe, prema kojoj je za najveći deo procesa pred istragu, optuženje, dokazivanje nadležan isključivo javni tužilac.